Nežna torta sastojci kore 2 i iv. 2 jajeta 100 g mlevenog keksa, 3 kašike brašna 50 g šećera, 50 ml mleka, 1 kesica prašak za pecivo kore i 3. 6 jaja 4 kašike mlevenog keksa 100 g brašna 50 g šećera, 50 ml mleka, 1 kesica vanil šećera fil. 100 g krem sira 100 g prah šećera 150 g margarina 150 g mlevenog keksa fil 2. Jedan pudin od jagode, jedan margarin, 400 ml mleka, pet kašika šećera još, 60 gešlag krema od jagode priprema prve kore. Umutimo penasto, dva jajeta sa šećerom. Dodamo prosejano brašno sa praškom i keks. Dobro umutimo pa dodamo i mleko. Ispečemo dve kore ili jednu pa presečemo na pola. Pečemo dok lepo ne porumeni. Druge kore. Odvojimo žumanca i belanca. Belanca umutimo u čvrst sneg, a žumanca dobro umutimo sa šećerom, brašnom, keksom, praškom, vanil šećerom i mlekom. Pomešamo lagano sa belancima i pečemo u plehu na pek papiru dok ne porumeni. Umutimo krem sir sa šećerom. Dodamo margarin i dobro umutimo. Dodamo keks i izmešamo. Stavimo 300 ml mleka sa šećerom da se ugreje. U razmutimo puding. Skuvamo puding i ostavimo da se obladi. Kada se ohladi umutimo ga sa margarinom. Stavimo koru pafil sa keksom. Pafil sa jagodom. Ponavljamo postupak dok se ne utroši. Preostaće jagoda fila pa premažite celu tortu. Stavimo da se stegne. Umutimo šlag krem pa ukrasimo po želji. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.